Pretplata za RTS i radio televiziju Vojvodine od danas će biti povećena sa dosadašnjih 255 na 299 dinara. To je predviđeno izmenama zakona o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis koje je usvojila Skupština Srbije. Taksa će se i dalje naplaćivati kroz objedinjeni račun za struju. Predviđeno je da se do 31. decembra 2021. godine RTS i radiotelevizije Vojvodine delimično finansiraju preko pretplate, a delimično iz budžeta države. Žene u Srbiji će od danas u starosnu penziju moći da idu sa 63 godine i 2 meseca života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Granica za odlazak u starosnu penziju za žene pomerena je ova godine za 2 meseca, dok za muškarce važe isti uslovi kao i prošle godine, napunjenih 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Za starosnu penziju osiguranici oba pola mogu to pravo ostvariti sa navršenih 45 godina staža osiguranja bez obzira na godine života. U su promenjeni i uslovi za osvarivanje prava na prevremeno starostu penziju, pa je muškarcima potrebno 40 godina staža osiguranja i 59 godina života, a ženama najmanje 39 godina i 4 meseca staža osiguranja i 58 godina i 4 meseca života. Penzija se u tom slučaju trajno umanjuje za 0,34 za svaki mesec pre navršenih godina života propisanih za sticanje prava na starostnu penziju u toj kalendarskoj godini, a ukupan iznos umanjenja za prevremenu vremeno starostnom penziju, može maksimalno da iznosi 20,4%. Mesečna primanja svim penzionerima u Srbiji od ove godine će biti uvećana za 5,9% u skladu sa rastom brutu domaćeg proizvoda i inflacije, pa će prosečan penzija iznositi oko 29.400 dinara.